Nema nikakvih indicija da bi na severu Kosova moglo da dođe do bilo kakvih jednostranih ili nasilnih akcija, izjavio je portparolog KFOR-a Vincenzo Grasso. On naglašava da je saradnja sa kosovskim institucijama ili sa vojskom Srbije kontinuirana i dobra. Na konstataciju da je vežba KBS-a i vojske Albanije izazvala veliku pažnju, Grasso kaže da je ova vežba primer loše upotrebe retorike. Povodom aktuelnog stanja u dijalogu sa Prištinom obustavljenog zbog takse na srpsku robu, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da smo u slepoj ulici u koju smo bačeni. Veruje da ta mera može da se ukine samo jačim pritiskom na Prištinu. Istovremeno, Brisel poziva Prištinu da ukine taksu, ali kosovski političari kažu da je ona ispunila deo svoje svrhe. Za nešto više od godinu dana prekršajni sud u Beogradu izrekao je 119 osuđujućih presuda roditeljima koji nisu vakcinisali svoju decu. Od toga je 36 roditelja dobilo novčanu kaznu u visini od 5.000 do 50.000 dinara. U Beogradu je održano 18. po redu protest, jedan od 5 miliona. Skup je počeo ispred zgrade vlade, nakon čega su se učesnici uputili u protestnu šetnju. Protestima su se pridružili i studenti koji su svoju šetnju započeli iz studentskog grada. Organizatori su saopštili da ne idu u šetnju do televizije Pink, iako su to danima najavljivali. Umesto toga krenuli su, kako kažu, šetnju iznenađenja do Trga Republike. Istovremeno, lideri Saveza za Srbiju ispred zgrade televizije Pink položili su venac sa fotografijom Olivera Ivanovića i porukom "Saznaćemo ko te je nanišanio spotom na Pinku". I u Kragujevcu, Brusu, Jagodini i Pirotu održani su protesti koji su protekli bez ikakvih incidenata. U prostorijama ratnih vojnih invalida Srbije održan je sastanak predstavnika koji okupljuju veterane, ratne vojne invalide i članove porodica palih boraca sa teritorije cele Srbije, na kojem je dogovoreno da se putem protesta zatraži od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da utiče na promjene uredbe kojom su primanje vojnih invalida umanjeno u prošloj i ovoj godini, te donošenje novog zakona o pravima veterana kojim će svim borcima biti priznato pravo na nacionalno priznanje, ali i isplata pravosnažnih presuda za diskriminaciju koja je nastala na isplaćivanjem ratnih dnevnica. U Podgorici je održan 8. protest u organizaciji pokreta od Uprisesa, kojeg su organizatori poručili da će ovih dana najaviti nove metode otpora. Demonstranti zahtevaju ostavke crnogorskog predsjednika, premijera, specijalnog i glavnog državnog tužioca, kao i rukovodstva radiotelevizije Crna Gora. Više hiljada ljudi 21 vikend zaredom okupilo se na ulicama Pariza i drugih francuskih gradova na antivladinim protestima pokreta žutih prsluka, koji su mahom protekli mirno. Reuters prenosi da je 21 osoba uhapšena u Parizu, dok je nekoliko sukoba sa policijom zabeleženo u Ruanu na severozapadu Francuske. U trenutku dok Velika Britanija nastoji da produži svoj ostanak u Evropskoj uniji, pasoše u toj zemlji su već počeli da izdaju bez oznake Evropska unija na naslovnoj strani. Britanija je trebalo da napusti Evropsku uniju 29. marta, ali je premijerka Theresa May od tada tražila dva odlaganja, pri čemu se najnoviji zahtev odnosi da rok bude pomeren do 30. juna. U blizini Tripolija izbili su novi sukobi između provladinih i pobunjeničkih snaga sa istoka Libije, koje predvodi komandant Kalifa Haftar. Kako navodi BBC, pozivajući se na izveštaje sa terena, sukob između Haftarovih i provladinih snaga vode se u tri predgrađa na jugu Tripolija, gde je sedište međunarodno priznate vlade. Vaterpolisti Srbije pobedili su Grčku sa 14:10 u utakmici Evropa kupa u Zagrebu. Danas će naši vaterpolisti igrati meč za peto mesto protiv Crne Gore. Direktan prenos je na našem drugom programu. U Srbiji vedro, osim po kotlinama gde će biti magle. U košarskom području umjesto vetra sunčano. U ostalim krajevima malo oblaka, kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak i grmljavina. Jutarnja 5, najviša 23 stepena. I u Beogradu promenljivo, temperatura ujutru 10, dnevno 23 stepena.